Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi wa may yudlil fa ulaika hum al-khasirun أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم 41. آية كما يزيشن الله عز وجل كاجة وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فَتَّكُونَ I vjerujte u ono što sam objavio potvrđujući da je istina ono što vi imate i ne budete prvi koji u to neće vjerovati. I ne prodajte riječi moje za bezvrijednu cijenu i samo se mene bojite. وآمنوا بما أنزلت مصدقا وآمنوا بما أنزلت vjerujte ono što sam objavio. Misli se na šta? Na Kur'an. Ono što sam objavio. I ono što je sa vama. Od objave misli se na? Na šta? Te vratim na Inđel. Te vratim. Govori se o Benu Israilu. I ono što je objavljeno vam. وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ I nemojte biti prvi koji u to neće vjerovati. U što to? Razilaze se islamski učenici. Pa jedni kažu u to u poslanika Muhammeda s.a.v. u njega. Jer ovdje bihi može se odnositi na poslanika s.a.v. a može se odnositi na Kur'an, a može se odnositi na Tevrat, na objavu. Može se odnositi na objavu. Pa Ebul Alije kaže da je to poslanik, Salosaleme, Ibn Đurejić kaže da se time misli na Kur'an, a neki učenjaci kažu da se misli na Tevrat. I ovo je od specifike kur'anskog govora. I nema razilaženja. Ko ne vjeruje u poslanika, Salosaleme, on ne vjeruje ni u Kur'an, ni u Tevrat. Ko ne vjeruje u Tevrat, on ne vjeruje ni u Kur'an i u poslanika. Jer je najavljen u Tevratu on i njegov dolazak, i njegova poslanica. Pa je to znači tom jednom zamjenicom rečeno je znači više od onoga što se razumije na prvi pogled. I nema razilaženja znači među ovim značenjima. Bilo šta od njih obuhvata i objedinjuje i drugo znači značenje. Ona tešteru bi ajati semenem kalila i nemojte riječi moje prodavati za bezvrijednu, za bagatelnu, za mizernu cijenu. Nemojte moje riječi prodavati za mizernu cijenu. Ovo nam ukazuje da je njihov običaj bio šta? Da to čine. Da tako. Dok ih uzvišeni Allah upozorava na to, znači to je njihov običaj. Samo uzvišeni Allah ih prikriva pa ne ispoljava to, ne kazuje nam to javno. Iako je to njihov običaj bio, da to čini. Jer ti nećeš kazati ovaj učenik koji je najbolji učenik u razredu, primjeran u školi, učenik generacije, i pazi se dobro da ove godine ne propadneš. To se ne govori njemu, nego se govori oni koji je stalno tako, s popravnog na popravni. Njemu se kaže, pazi da ove godine ne bude. Dok se kaže, nemojte moje riječi, znači vi to činite, ranije ste to radili, to su vaši preci radili, pa... Nemojte to činiti. Ovdje prodaja riječi Allahovi misli se na njegove naredbe i njegove zabrane. Ono što uzvišeni Allah azzawajal objavio, da se to ne prodaje za nekakvu dunjalučku vrijednost i da čovjek je tako podložan da mijenja Allahove naredbe i njegove zabrane shodno svojim dunjalučkim koristima. Nego da čovjek se znači drži onoga što uzvišeni Allah tebarake ve teala objavio
i da bude njegova spoljašnjost da odgovara njegovoj nutrini. I njegova nutrina njegove spoljašnjosti. I da je čovjek pred ljudima kao i kada je sam. Jel tako, često čovjek pred ljudima kada se nalazi, on tad, jel tako, nastoji da bude što primjerniji musliman. I da se pokaže takvim. A kad se osami, više ta pravila ne vrijedi. I za takva je došla posebna prijetnja u sunnetu poslanika, sa osanom, u hadisu te obana, koga bilježi imam Ibn Mađe, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže poslanik, sa osaname, le e'alemenne akuamen min ummeti, je tune jeume kijameti bi hasenatin emsali džibale tetihme. Emsali džibali tihame bejdo. Kaže, znam ljude iz moga umeta koji će na sudnjem danu doći sa dobrim dijelima kao bijela brda tihameta. To su brda između Jemena i Hidžaza koja su bila, velika brda. Kaže, pa će ih Allah učiniti, kaže, rasturenom prašinom. Ta njihova dobra dijela. Pa kad su pitali ashabi, ko su ti ljudi, Allah poslaniče, kaže, to su, kaže, vaša braća, sinovi vaše kože, govore vašim jezikom. Walakinnahum aqwamun idha khalu bima harimillahi dahuha, ali kaže to su ljudi koji kada se osame prelaze Allahove granice. Prelaze Allahove granice u osam. Pa je čovjeku bitno da zadrži kurs. Kurs da zadržiš i da se ne mijenjaš onako kako onaj ambijent nalaže. Ima hadis koji imam Ahmed od Ibn Omar radijallahu anhuma, jer odostojan hadis da je poslanik, sam rekao, kaže, li kulli amelin širretun u fetra. Kaže, svako djelo koje čovjek čini ima svoj vrhunac, ima svoju najnižu tačku u padu. Kaže, فَمَنْ كَانَتْ فَتْرَتُهُ إِلَى سُنَّةٍ فَكَدْ أَفْلَحْ. Kaže, onaj čiji, onaj ko bude na silaznoj putanji i bude usmjeren prema sunnetu, ja vam to opisno prevodim, i bude usmjeren prema sunnetu, kaže, on je uspio. Znači, ti radiš određeno djelo. I to djelo je, to djelo je, ono ima svoje, jel tako, one, nije ono uvijek, jel tako, isto, dijagram se taj nekad razlikuje, tako? Nekad je ide na više, pa je u padu, pa je gore, pa je dole. Kaže, kome na silaznoj toj putanji, kad ide naniže, kad čovjek osjeti futur, kad osjeti malaksalost, kad osjeti nekakvu mrzovlju da nešto radi, kome u toj silaznoj putanji njegova djela budu išla ka sunnetu, kaže, on je uspio. Omen kenet ila gajri zelike fekad heleka, ko bude suprotno tome, on je upropašten. Hoće se kazati, ti kad si mrzovoljan da nešto radiš i kad ti se ne da, gledaj da i tada budeš šta? Posudno. Maksimalno koliko možeš truditi se. Ma Mahmed kad je bio neprilike bolestan, pa je klanjao, pa jel tako u namazu, određeni način, ne znam, sjedenja i tako da ne mogu čovjeku biti poteškoća, pa je sjedio pa mu kažu, pa i sad dok si bolestan ti, kaže, pa nećemo, kaže, praktikovati sunnet kad smo samo zdravi. Sunnet se praktikuje ovdje. Pa kaže poslanik, znači da hoće kazati ovdje da čovjek nastoji se da uvijek bude, da njegov trud i njegov rad i njegova težnja budu ka sunnetu. Ka sunnetu. I zato je uzvišen Allah iskušao ljude, hađije, odnosno ljude u obredima, bolje kazati, dokuvati moje umraše, lovom. Pa kaže, ja, ejuhel ladine, amenu, لَيَبْلَوَنَّكُمُ اللَّهُ بِشَيْءٍ مِنَ السَّيْدِ تَنَالُهُ أَيْدِيكُمْ وَرِمَاحُكُمْ لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ. Kaže, ovi koji vjerujete, kaže, Allah će vas iskušati sa nečim od lova, što će činiti ruke vaše i koplja vaše, da bi Allah znao koga se boji u osami, kad ga niko ne vidi. Znači, ti si na hađu, u obredima, svoj hramima, si misli svoj hramima, stoji se zanijetio se ulazak u obrede. I imaš još tri saputnika koji nisu nijetili hač. Oni idu u Meku radi trgovine. I vi odcijeli i došao zeko pored vas i sjedi i gleda u vas. Gleda. Ti si hađija, ti ne smiješ loviti.
Ne smiješ ni ome svome pored sebe kazati, a lijepo blizejce. Da ga vidi, ovaj ga ne vidi, leđima mu okrenut, ne smiješ mu ničim kazati, i mora šutiti. Ako ga on vidi, kaže, čime da ga lomim kad nema ništa, ne smiješ kazati, a mu je koplje tu, posluži se, ne smiješ ni to, ne smiješ mu ničim pomoći. Ti ne smiješ šta, kao muhrim, ne smiješ. Allah iskušao ljud, dobro zašto? Potrebno je nekad iziđe čovjek, jel tako, potrebno da ulovi nešto da jede. Kaže uzvišeni Allah, lijanam Allahu men je hafuhu bil gajb. Da Allah zna one koji ga se boje u osam. Ti sam odsio, nikoga nema, krenuo na hađ, gladan ko vuk, i pored tebe srna prođe i Allah te vidi da zna koga se boji šta. Kada ga, u osam, kada ga niko ne vidi. Tako je značenje ajeta. Kada te niko ne vidi, koga se boji. Jer to kada te svako vidi, jel tako, onda ljudi se boje. Jel? Pa je ta bogobojaznost, kad te niko ne vidi od ljudi i od stvorenja i one koje ti vidiš, to je kulminacija bogobojaznosti. Dobro. Ljudi danas, kad idu na hađ, oni nemaju, ne lovi danas niko. Jer kako da lovi? Ovaj. Kako bi taj ajet mogao koristiti na to? Mi ne lovimo. Kod nas se lovi na jedan drugi način. Ti nju uloviš na Facebooku. Tako. Ti na Facebooku ovaj, namamiš žrtvu, jel tako? Prevariš je i onda je uloviš. Niko te ne vidi. Možeš sjediti sa desetericom drugim, sjedite zajedno i tako. Čataš, a niko ne zna šta ti pišeš. Imaš u svome džepu iskušenje za koje ćeš biti pitan na sudnjem danu. Možda prije mnogih drugih stvari u životu koje si činio, bit ćeš pitan za to iskušenje koje ti u džepu. Jer to iskušenje je ovaj, iskušan sa njim 24 sata, ne odvajaš se od njega. Iskušenje, ne znam, ogovaranja je onako kad naleti neko. Ja tako. Iskušenje rasipništva kad ti nešto, kad imaš priliku nekakvu. Ali iskušenje onoga što imaš u tvome džepu je puno veće iskušenje. Pa tako da ovaj čovjek tamo nešto lovi, traži, gleda i onda napravi belaj sebi i u svojoj porodici i drugima napravi belaj i rastavi muža od žene i problemi šta se dešava kada bi tome neko htio opisati, bojim se da ta biblioteka ne bi mogla nikako stati u jedan manji grad. Da bi bio tijesan za tako. Šta se dešava putem, da tako, Facebooka, Vibera, WhatsAppa, ovoga, onoga. I ti imaš, čudno da ti imaš tako jedan program koji ti možeš izvati. Besplatno zoveš. Pišeš poruke. Po vas dan sjediš i ništa ne plaćaš. I sebi ga skineš, taj program, instaliraš ga samo jednim klikom. Više nisu ni klikovi, nego sad su dodirili. Blag, jedan dodir, instalirano, završeno. Sve drugo, čak i kad pišeš, ako pogrešiš, popraviti. Nemoj joj tako kazati, kazio je lijepo da to bude, da tako, gramatički ispravno. Pa će čovjek biti pitan za sebe, bit će pitan za svoje postupke i da uzvišeni Allah zna Tebarak je otrala koga se boji u asan. Pa čovjek upita se, kako ja mogu tako jednostavno dobiti taj program koji je uložen toliko truda? Nije taj program je jedna ikona mala tamo kod vas, to vi vidite. A sve što je mimo toga, to mi ne vidimo. I onaj ko se ne bavi time, on misli da je to ta ikona, to je to. Nije to iza toga, to je mašinerija iza toga. Koliki je trud uložen u sve to? A ti to dobiješ džaba. Nisi to dobiješ džaba, ti si to platio. A znaš šta je cijena toga? Tvoja ahlak. Tvoja vjera. To je cijena te ikone male. Pa ako se upecaš i platiš cijenu, uradio se najgore što smo ga uraditi. Ti iskoristi to što ima od hajda. Nikakav problem nije. U ono što će
koristiti tebi na tvome dunjalku ili ahiretu i čime će tvoj gospodar biti zadovoljan. Nikakav problem nije. To je Allahova blagodat prema ljudima. Sredstva komunikacije i sve drugo što imamo, to je blagodat. Međutim, te blagodat se često koriste u haramu. I čovjek ga počne koristiti halalom i završi gdje? U haramu kada se oslobodi. I kad se god oslobodiš u nečemu što je mubah, to završi gdje? U haramu. Svaki mubah završi u haramu. Kada čovjek pretjerano to koristi, a našto kada je jeli, mubah ove prirode, gdje se mogu kontakti, znači uspostavljati, i informacije razmjenjivati, i termini dogovarati, to je sigurno iskušenje za čovjeka i treba dobro paziti da ne padne na tom iskušenju, jer nema za čovjeka ništa vrijednije od njegovog ahlaka i od njegove vjere. I kada mu se ahlak pokvari, definitivno se pokvari vjera, a kada mu se pokvari njegova vjera, onda nakon toga od njega nema, znači nikakve koristi, samo je šteta. Dobro, da se mi vratimo nazad na ona teška rubi ajati semenem kalira. I nemojte za moje ajete, nemojte moje ajete kupovati za bezvrijednu cijenu, za mizernu cijenu. Nemojte ih kupovati. Nemojte, znači, ono što sam... ono što sam vam naredio ili zabranio, nemojte se time poigravati. To je emanet za koji ćeš biti pitan. Ovaj ajet, iako je objavljen za Benu Israilu, je li tako? On je u osnovi vrijedi za sve druge ljude koji su obavezani šerijatskim propisima. Jer se nekad jednoj skupini nešto kaže, a cilja se time šta? Cijelo čovječanstvo. Pa kogod uzme mito da bi na neki način obesnažio Allahov govor, ili ga izmijenio, ili mu nešto dodao, ili on ulazi u značenje ovog ajeta. I zato često ljudi kada mu kažeš, odgovor mu daš koji mu nije baš ne uklapa mu se u njegovu situaciju u kojoj se nalazi, kaže, dobro, ima tu nešto drugo. Živio, to su propisi, to je Allah objavio. I tu nema niko. To ima li nešto drugo? Haj vidjet ću ja da ti nešto upakujem, da ti nešto smontiram. Pa nije to pijaca. Propisi imaju, oni se ne mogu mijenjati. Ako čovjek se nađe u situaciji bezizlaznoj i nešto ne može, Islam mu daje olakšicu. Međutim, ne može biti olakšica tek tako na lijepe oči i olakšica zato što bi to nekome bilo lakše. Je tako? Jer čovjek najlakše na sabahu bila da ne klanja sabah. Da i nastavi spavati, tako do 9. To bi mu bilo najlakše. I ne može niko kazati da je čovjeku teže ostati spavati u krevetu nego ustati ujutru pa savne slavnom vodom pa izići u džamiju po snijegu i tako da. Međutim, imaju znači, te tegobe koje je šarijat, preko kojih šarijat prelazi, odnosno da su ljudi u stanju da ih podnesu, pa ne možemo to biti znači, zbog toga oprošteno. Pa je izmjena Allahovog govora, znači, od najvećih grijeha koji mogu biti. Isto tako da čovjek neće da pouči ljude, a nakon što je njegovo poučavanje ljudi postala obaveza. Isto ulazi u značenje ovih ajeta. Ili da neće da svoje znanje širi, osim ako neko plati. Dužan si da preneseš, nema niko drugi i čovjek uslovi kaže neću dok mi niko šta, dok neko to ne plati. I na takav način da spriječi ljudima, znači znanje kome je se poučio, to je neispravno. Jer čovjek prije nego što počne učiti, on ima pravo da uči ili da ne uči. Da odabere. Ako je fard kifaja, to je kolektivna obaveza, ako ima dovoljno ljudi, onda je lijepo čovjeku da uči, u protivnom nije ni fard kifaja, jer ima dovoljno ljudi koji poučavaju, iako je to danas na globalnoj sceni nije zadovoljena ta potreba. Međutim, kada naučiš i dođeš, ne možeš se zaustaviti, moraš poučavati ljudi, moraš im govoriti. Moraš, znači, objašnjavati onoliko koliko si u stanju i koliko si u mogućnosti. Kaže, evo u redu da je poslanik sa obreka u Azijsku, da bliže vam Ebu Dawud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže, men te'aleme ilmen ima jubtega bihe vočku Allah,
لا يعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة. Kaže, ko bude učio znanje koje se uči isključivo radi Allahovog lica, radi njegovog zadovoljstva, a ne uči ga osim da bi dobio nešto dunjavog. On dok je krenuo u prvi razred medrese, on je već zacrtao sebi da bude šta? Na nekakvom položaju. I to, i nakon toga, i njegovi fakulteti, sve njegovo učenje i trud, i pisanje seminarskih radova, sve je usmjereno da on dođe na to mjesto. Znači, radi i uči znanje koje se uči samo radi Allaha. Jer znanje koje se uči radi Allaha, to je šerijatsko znanje isključivo, ne može se učiti ni zbog koga drugog. A ko bi to učio da bi time dobio nešto od dunjaluka i da bi dunjaluk zadobio, kaže poslanik, neće osjetiti miris dženeta na sudnjem danu. Nikako. Iako je bio, znao, naučio, ali nisu učio radi uzvišenog Allaha. Pa je, to je problem veći da čovjek očisti svoj nijet. I da bude, da riješi taj problem sam sa sobom, to mu je teže nego da prenese brdo s mjesta na mjesto. Samo što čovjek ne može da vidi svoj nijet, da je to nešto materijalno, pipljivo, pa da vidiš kako je to truhlo, gdje god dirneš, da je to odron, da se ruši. E onda bi čovjek shvatio da ima problem. Međutim, budući da je nijet nešto što je skriveno, srčano djelo, ne može čovjek doći do njega, onda je čovjek uvijek ima lijepo mišljenje što o svome nijetu. Možda ponekad pomisli da nisam pretjerao u nijetu, da mi nije previše dobro. Da nisam previše iskren s nijetu. A u stvari, Sufjan es-Seuri je govorio, kaže, sve sam mogao riješiti probleme, sad smo nikad ništa nije predstavljeno problem, osim, kaže, nije. Uvijek sam, kada je sa njim problem imao. Dobro. Na osnovu ovoga ajeta islamski učinjaci razilaze je li dozvoljeno uzeti pare da čovjeka poučiš Kur'an. Je li dozvoljeno naplati, hoćeš nekoga poučiti Kur'an, je li ti dozvoljeno da to naplatiš? Hanefijski učinjaci, imam i Zuhri, i drugi kažu da je to zabranjeno. Inače, hanefijski učinjaci su najžešći kada je u pitanju bilo kakva nadoknada za ibadet. Rahimahumullah. Oni kažu ne može. Ne može se znači naplatiti. Hoćeš nekoga poučiti Kur'anu, nema naplaćivanja. Ja ćeš to uraditi, fi se bili daja, nećeš nikako. Naplati to, ne možeš. I naravno, njihovo znači, mišljenje ima svoje mjesto, ima svoju težinu, ima svoje argumente. Kažu, poučavanje Kur'anu je ibadet. A za ibadet treba šta? Nijet. A nijet gdje ima nijeta, nema čega. Nema materije. Znači, to se mora razvojiti. Gdje ima nijet, nema materije. I ne može se to naplaćivati. Kaže uzvišeni Allah, kaže ona tešto bi ajati semenu kalila i nemojte za moje ajete, nemojte moje ajete kupovati za bagatelnu cijenu. I to je njima jedan od dokaza. Kažu, ako je to plaćeno, koliko voda plati, što je bagatelno? Jel se Kur'an? Pa kažu, to je bagatelno. I dokazuje također hadisom Ibn Abbasa, kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže mu'allimu sibyanikum širarukum. Kaže, učitelji mu'alim i vaše djece su, kaže, vaše najgori. A kalluhum rahmeten bil jetimi wa aglavuhum ala miskin. Kaže, najmanje imaju milosti prema jetimu, a kaže, najgrubliji su prema miskinu. I ovaj hadis u njegovom lancu prenosilaca ima Sa'id ibn Tarif, za koga imam Ibn Hibban al-Busti u svom dijelu Međuruhin, kaže da je lažo. Da je lažo. Doćemo do njega šta autor kaže. Imamo i hadis Ebu Hurere u kome kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme upitan o muallimima, učiteljima, tako, pa kaže dirhemuhum haram, wa thawbuhum suht, wa kelamuhum rija. Kaže njihov dirhem koji zarade je haram. I odjeća koju imaju haram. I a njihove riječi su pretvaranje, rija.
Nije ovo riječ sumnja, pretvaranje rija. Ovaj hadis je munker. Kako kaže Omar na Bilbar, kaže da je hadis munker, znači da je hadis ništavan batil, da ne vredi, znači da ne vredi spomen. Imamo hadis, ponajbolji hadis u ovome, hadis u Vade Usamita. Kaže, kod Ebu Davuda u Sunanu, kaže, poučio sam, kaže, neke ljude Kur'anu, pa mi jedan od njih poklonio luk od strele. Pa sam rekao, kaže, luk od strele, kaže, to nije, kaže, imetak. Uzet ću ga, pa ću pitati poslanika za osam. Pa je pitao, kaže mu, ako te raduje, kaže, da budeš obavijan lukom od dva, tri, kaže, uzmi. Šejh Albani kaže za ovaj hadis da je vjerodostojan. Ako te raduje da budeš obavijen lukom, od vatre uzmi. Hadis jasar ko dan da je šta? Da je zabranjeno uzeti nakradu onome ko pouča nekoga Kur'an. Dobro. S druge strane imamo većinu učenjaka koji kažu dozvoljeno. Šta kažu? Dozvoljeno. To je stav Malikija, i to je stav Šafija, i to je Rijedar i Vajtud imam Ahmeda, i to je mišljenje odabro, Ebu Seur. I to su odabrali, to je fetva kasnijih hanefijskih učenjaka iz kasnijih generacija. Ponekad u samom mesebu ima šta? Imaju dva, tri mišljenja po određenom pitanju. Iako može zvanično da je u mesebu nešto, ali ima znači učenjaka koji su protokazali to. Hanefijski učenjaci iz poznijih generacija drže se mišljenja džumhura, a ne drže se mišljenja koga? Starih hanefijskih učenjaka. Pa kažu da je dozvoljeno. A ima hadis, ja sam šta? Da nije tako. Dobro, šta onda, kako onda većina učenjaka dokazuje? Većina učenjaka kaže ovako. Mi, kaže, imamo hadise koji govore da je dozvoljeno. Dobro, koji su to hadise? Imamo, kaže, hadise Ibn Abbasa, da je, kada su ashabi proučili onome čovjeku rukiju, i hadise Ibn Sejda al-Hudija, kada je proučena rukija, kada je proučio jednom čovjeku rukiju, pa ga izlječio fatihom, u hadisu Ibn Abbasa se kaže da je poslanik, sal sam rekao, inne haqqa ma ahaztum alaihi ajran kitabullah. Kaže, najpreče, najzaslužnije, zašto vi možete uzeti nadoknadu, jeste, kaže, Allahova knjiga. Je to dokaz da je dozvoljeno? Jeste. Ali problem jedan dio učenjaka kaže, ej, nije tako. To je dozvoljeno za rukiju. To je liječenje. Pa je učenje Kur'ana za svrhu rukije liječenja šta? Nije isto kao poučavanje nekoga Kur'anu. Pa se kaže razlika. Pa ovi učenjaci drugi im odgovaraju. Svađaju se učenjaci, ali tako? Učenjaci odgovaraju jedni drugima razumima, a ne odgovaraju srcima. Pa srca ostaje jedinstvena, a razliđu se samo razumi i shvatanja i poimanja, a srca ostaje jedinstvena. I to je razlika između učenjaka i oni koji to nisu. Između učenjaka i nas, ako hoćete da prevedemo na naš jezik. Mi kada se raziđemo u nečemu, razišli smo se do sudnjega dana. Nikad više, to je završeno. Nema te teobe više i pokajanja. To ne postoji. To smo isključili, ta opcija je isključena. Ovi učenjaci kažu, evo, kažu, nije živi bili, kaže, to je za ruke, to je za liječenje. Kažu, ovi nije. Pa kako nije? Kažu, Allahov je poslanik. Samo sam rekao nakon toga, kaže, najpreče za šta možete uzeti nadoknadu, jeste šta? Allahova knjiga. Kažu, ovo je opća izreka, a pouka, pravilno kaže se, ela ibretu bi umumi laf, la bi hususi sebe. Pouka uvijek biva u općenitosti riječi, a nije zbog čega su izrečene. Pa da je poslanik sam htio ovdje da kaže, da ukaže na šta, na samo na rukiju, on bi rekao, nije problem za rukiju.
Nema smetje da za ruku uzmete i tako dalje. Nego je rekao najpreče za što se može uzeti je šta? Allahu akim. Pa je ovim riječima ukazano na općenitost da je dozvoljeno. Dobro. Imamo drugi hadis. I ovo je Buhari u Sahihu. Imate hadis kod Buhari u Sahihu drugi u kome se kaže da je onaj čovjek htio da se oženi. Pa nije imao ništa. Kaže Allah poslaniče, daći joj svoje džube. Za me. Nema ništa. Možete zamisliti, čovjek nema ništa. Hoće se ženi, nema ništa. Pa kaže poslanik, ako daš joj kaže svoje džube, ti ćeš ostati sjediti bez ničega. Nemaš ništa. Pa je razmišljao šta bi kaže, idi, kaže, traži, taman da nađeš železni prsten. Pa je tražio, gledao, razmišljao, jeli, gdje bi, šta bi, kod koga, nema ništa, nemam Allah poslaniče, nemam ni to. Železni prsten, Marko i Pol. Nemam, kaže, ni to Allah poslaniče. Kaže, naravno, ovo nije dokaz da je dozvoljno nositi železni prsten, to je pitanje za sebe, jer došla je zabrana o nošenju železnog nakita, ali o tom potom. A to je razilaženje među učenjacima. Cilj mi je kazati da je ovaj rekao, kaže, nema malo poslaniče, kaže, šta znaš iz Kur'ana? Kaže, znam to i to, kaže, ženim te njome na osnovu toga što znaš iz Kur'ana. A kod, u rivajetu kod Ebu Davuda se kaže, idi, kaže, i pouči je ovaj, tim ajetima, tih 20 ajeta koje znaš, i ona ti je, kaže, žena. Da je pouči čime? Da je pouči Kur'anu, a ta pouka Kur'anu biva šta? Mehr, nadoknada mjesto para. Mehr je materija. Pa je platio mehr čime? Naplatio to? Učenjem Kur'ana. Kaže, ovo je hadis koji je šta? Dokaz da može, da se može, znači, učiti. I ovo mišljenje su odabrali leđna savremena, najveći kolegi, stalni kolegi u Saudijskoj Arabiji, šehi Nusajmin i drugi učenjaci su odabrali, znači, mišljenje o dozvoli uzimanja nadoknade za šta? Za poučavanje Kur'ana. Dobro. Ajet, ovaj ajet, učenjaci kažu, on je objavljen Benu Israilu i to je šerijat onih prije nas. A da li je šerijat prije nas, šerijat nama i vjerozakonik nama predmet je razilaženja među učenjacima islamske jurisprudencije? Uveliko se razilaze po tom pitanju. To je jedno. I drugo, ovdje postoji mogućnost da se ajetom cilja da čovjek koji je dužan da pouči, ponekad obaveza u jednom gradu imate čovjeka koji sam zna nasljedno pravo, sam zna bračno pravo, sam zna određenu nauku, učio koju drugu ljudi kirajete. Ne zna niko tu kirajete, nego on, ne zna niko. I obaveza njemu šta? Pada obaveza na njega kao jedniku da šta? Da poučava druge ljude. I on kaže, neću dok mi ne plati. Kaže, to bi se moglo odnositi na tog čovjeka nakon što je bio obavezan, znači da to čini. Jer čovjek koji je zauzet time, zaposlen, najbolje bi bilo, znači, da to rješava država. Da čovjek ima, znači, nadoknadu iz državne kase, a, naravno, nadoknada se daje, dobit ćeš koliko hoćeš, samo ne može nikoga ništa poučavati. Imaš platu, ali ne priča nikome ništa. Zato se plata daje, a ne da čovjek priča. Međutim, mi govorimo tako, teoretski, kako bi trebalo biti. A žene, ovaj, naše nisu nemogući. To je kod Allaha između kjafa i nuna. Između kun, feku, jel tako? Između budi i ono bima. Ebu Bekr kada je izabran za halifu, on je došao na pijacu i postavio sebi sto i donio da prodaje. Pa su ljudi, šta je to Ebu Bekr? Pa kaže, ja moram porodicu prehraniti, ja moram živjeti. I moje dijete jede, i moje dijete pije, i moja supruga, i moja majka, i moji otaci. Ja imam obaveze. Jeli? Kaže, ne, nazad su ga. Idemo i odredili su mu iz Bejtul Mala, znači da ima Ebu Bekr nešto da bi mogao preživjeti. Dobro, šta ćemo da sa hadisima prethodnim koje smo spomenuli u vezi s ovom? Hadis koga smo spomenuli, Ibn Abbas je kazali smo da ga prenosi Sa'id ibn Tarif i autor kaže za njega da je on metruk, da su njegovi rivajeti ništa.
Mi smo kazali da Ibn Hibban kazao da on lažu. Ibn Hibban al-Busti, rahimahullahu ta'ala, on je bio vrhunski ekspert za hadise. Ali kad su pitanju ravije, imao je jedno svojstvo, prisjep koji nisu imali drugi ljudi koji su ocjenjivali ravije. On je, kada govori o raviji, slabom raviji, on da prolazno ocjenu. Ne sve, može reći. Za raviju, za koga svi drugi učenjaci kažu da je nepouzdan, on kaže pouzdan. Pa je bio umjeren, jako umjeren i tolerantan, krajnje tolerantan, da kažemo pretjerano tolerantan, kada su u pitanju šta? Nepouzdane ravije i nepouzdane prenosioce. A kada dođe do prenosioca koji su nepouzdani u smislu da se njihovi rivajeti ne mogu primati, da su im ništa ni rivajeti, on kaže lažovi. Pa je s ove strane prižestio, pretjerao u žestini, a ovo je pretjerao u blagosti. To je, zato ulema kada kaže Ibn Hibban, kada ocjeni hadis ili kada kaže za nekog raviju, to nije na stepenu imama Ahmeda, to nije na stepenu Ibn Ma'ina, to nije na stepenu imama, ne znam, Dare Kutnija i tako dalje. To je deređa ispod toga, iako nema sumnje da Ibn Hibban ostaje veliki imam ovoga ummeta. Imam Al-Hamovi je zabilježio u svome dijelu Buldan, da je on izlazio na put Ibn Hibban sa Ibn Huzeimom, to bio njegov učitelj. Pa ga je stalno ispitivao, bio uz njega ispitivao, šta god, malo pa ga pita, malo pa ga pita, i on me više dosadlo Ibn Huzeim, njegovom šehu. Pa mu kaže jednom, rekao, kaže, tenaha anija barit, kaže, otkrči se, kaže, dosadni čije. I on uzme i zapiše to. Zapiše to tamo, rekao mi je moj šej toga i toga dana, otkači se do sad ničije. I to sebi pa ga pitali, kažu, pa što to piše? Ne, kaže, sve što mi kaže, ja to, kaže, zapišem. Rahimahullahu ta'ala. Pa je Ibn Hibban rekao za njega da je lažo, a on je u stvari metruk, odnosno njegovi hadisu ništa. To su stepeni u hadijskoj nauci, u odbacivanju ravija, pa nije dozvoljeno. Kako nije dozvoljeno nekome dati prolaznu ocjenu koju ne zaslužuje, tako nije dozvoljeno za čovjeka kazati da je lažov, a njegovi u stvari hadisi ništa. Jer lažov i onaj čiji su hadisi ništa, čiji se u potpunosti odbacuju, velika razlika među njima. Jest. Dobro, imamo dalje, šta smo kazali, imamo dalje hadis. Govorili smo o ovim hadisima, znači o njihovoj slabosti. Hadis Ebu Hurejde, o njemu smo pričali. Imamo isto hadis Ubade ibn Samita za koga smo kazali da je šejh Albani ovaj hadis prihvatio. U lancu prenosilaca hadisa Ubade ibn Samita, koga bilježi ko? Ja smo kazali ovi ovdje s lijeve strane, što me najbolje pazite. Reci, Basi Džemat. Ebu Davud. Razna Ebu Davud da ga bilježi šejh Albani ga ocjenio kako ispravno. U njegovom lancu prenosilaca ima El-Mughire ibn Zijad El-Meusili. Za njega su kazali neki učenjaci, poput Ibn Ma'ina i drugi, da je povjerljiv. Ali ima Mahmed i Ebu Zura Razi su kazali da on ima pri sebi munker hadisa i prigovarali su. Prigovarali su njegovom šta? Pamćiti. Pa šejh Albani kad je ocenio ovaj hadis ispravim, on ga je pojačao sa drugim putem. Rahimahullahu ta'ala. Ali ovaj hadis slabim ocjenjuje imam Ibn Abdil Barra, ocjenjuje ga imam El-Džaurakani, u svom djelu Lebatil, i ocjenjuje ga isto tako slabim Ibn Džauzi i drugi učenjaci. Odbacili su ovaj hadis. I druga stvar. Kad želimo pojačati slab hadis, u hadiskoj nauci ima pravilo, kad želimo da pojačamo slab hadis sa mnoštvom čega? Čega? Različiti putev. Kad želimo da pojačamo, moraju svi biti slabi. Ako imaš sahih hadis, to je onda završena priča. Mi hoćemo nešto što je slabo, šta? Da pojačamo nečim, nešto što je slabo, da pojačamo tri hadisa koji su slabi, u jednom su došli kontekstu, na jedan smisao ukazuju njih tri slaba, da ih pojačamo i da ovdje napravimo jedan hadis koji ukazuje, znači da to ima svoju osnovu, da ima svoj šta? Snagu. Imaju određeni uslovi koji su se slučajno postavili. Jedan od tih uslova jeste kad se oni pojačaju tako u paketu, onda njih tri, pa budu jaki,
da ne oponiraju vjerodostojnom hadisu. Je u redu? Ne možeš slabo pojačati i onda se napravi šta? Problem. Pa tako. Pojačao slab hadis i onda se on kosi sa čime? Sa vjerodostojnim hadisom. Ne. Znači, ako će se slabo pojačati koriste, koriste sa vjerodostojnim, onda je preče uzeti vjerodostojne, a slabo ostaje da je šta? Jer ponekad hadis, koliko god da imao puteva, on koliko god da bio slab, on koliko god puteva da dođe, ništa mu to ne koristi. Kao hadis, recimo, eluzunarni hadis. Uši su od glave. Hadis, uši su od glave. Pa sigurno da su uči od glave, nisu na leđima. Šta znači hadis, uši su od glave? To znači da je obaveza potirati kao što obaveza potirati glava. Pa u Kur'anu, kada se kaže i po svojim glavama potarite, misli se da potare šta? I uši uz glavu. To je hadis daif. Ima puno različitih puteva. Šejh Albani jedno vrijeme ocjenjivao taj hadis dobrim, pojačao te puteve. Međutim, kada je šejh Mešhur, Ibn Hasan al-Salman, Ebu Ubejde, kada je analizirao puteve tih hadisa i dostavio mu sve, da se uvijek vraća na jedan te isti problem u tom hadisu, onda je vratio se s tog mišljenja i ocjenio taj hadis slab. I taj hadis slab, kao kaže imam Nevevi i drugi učenjaci. Pa hadis ponekad može doći sa različitim putevima, ali opet biva šta? Zato u hadiskoj nauci nema šablon. Imaš šablon i samo pustaš hadise i ovdje samo odvaja. Slabi, lažni, vjerodostojni, mutevatir i ti samo nakon toga posmatraš i gledaš i smješkaš se. Nema toga ništa. Nego svaki hadis ima svoje pravilo i za svaki hadis ima da podereš stolcu sjedeći i gledajući, razmišljajući i jel tako, o ravijama, od koga prenosi i kako prenosi. Kod jednog ravija jedan hadis je kogu oceniš, kažeš ovo je kulminacija vjerodostojnosti. A u drugom hadisu zbog tog istog ravije odbaciš hadis. Kaže, zbog njega sad odbaciš. Pa kaže, jesi ovdje rekao da je ne? Da ne. Jeste kad prenosi od ljudi koji su iz njegovog mjesta. A kad prenosi od Šamija, kad ode u Šam, nije imao knjiga sa sobom, oslanio se na pamćenje i brkao. A u svome mjestu je pisao hadise i sve iz knjiga čitao i prenosio iz knjiga i to mu je sve vjerodostojno. Pa se, je tako, pojačavanje ovoga hadisa, iako je šejh Albani imam ummeta u hadisu, rahimahullahu ta'ala, međutim, jeli, vidimo da imaju učenjaci koji se nisu složili sa šejhom i nisu prihvatili ovaj hadis. Pa je ispravno da je dozvoljeno čovjeku da uzme nadoknadu za poučavanje. Najbolje je bilo to čovjek radi. Besplatno. Želeći Allahu lice njegovo zadovoljstvo. Šejh Islam Ibn Tejmije je rekao u svojim fetvama, kaže, ako bi čovjeku bila potreba da uzme, mogu bi uzeti. Ako je potreba da uzme, nije problem. I to je mišljenje bliže o ome, o dozvoli, nego o ome šta o. Jer ovi što zabranju, kažu, ne, ništa nema. Ima pijaca, ideš, radiš na pijaci, prodaješ i onda dođeš poučaš nekoga. Ali nećeš uzeti. Pa je to mišljenje bliže ovdje mišljenje džumhuru, iako nije u potpunosti, znači ne uklapa se sa džumhurom, jer je to ime uslovio, znači da bude potreba, znači da se to uzme. Imam Dari mi je zabilježio u svome sunenu. Od Dahaka ibn Musa kaže da je došao Sulejman ibn Abdel Melik, da je došao u Medinu. A on je bio halif. Došao u Medinu. Pa kada je došao u Medinu, odsjeo je nekoliko dana i kaže, ima li ovdje u Medini neko koji je doživio ashave poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kažu, ima. Ko ima? Kaže, ima Ebu Hazim. Selem ibn Dinar. Selem ibn Dinar je poznati učenjak šejh Medine i Mahzumija poznati tabi. Kaže, dovedite mi ga. Pa su ga doveli. Pa kaže, ma hadal džefa. Kaže mu, ja Ebu Hazim, ma hadal džefa. Kaže Ebu Hazim, kakav je ovo džefa? A džefa je u arapskom indolentnost, nezainteresiran. Nešto da čovjek bude... U ovom slučaju on je došao i ti prema meni ništa ne pokazuješ. Ja došao i prošao i otišao kao da me nema. Kako si ti to ponašaš, hoćemo kazati prema meni? Kaže, a kako si ti to indolentnost primijetio? Kaže, od mene je vladano pravovjernik. Kaže, pa svi su mi dolazili, halifa, došao, svi prilazili tako i rukuju sa mnom i selame se i ehlen selem, dobro došao. A kaže, tebe nigdje nema. Kaže, ja si ti, kaže, nikada prije ovoga nismo, kaže, poznavali da ja tebi dođem.
Ja sam kada sam čuo za tebe, ti si možda čuo za mene, možda nisi čuo i nismo se poznavali da ja moram tebi, da ja tebi sad nakon toga da ti dođem. Kaže mu, istinu si, kaže, rekao, tako je, upravo si. A, tu je bio i Muhammed bin Šihab Zuhri, pa kaže, pa se okrenuo prema njemu, kaže, istinu je rekao Ebu Hazim. Pa je rekao, o Ebu Hazime, kaže, gdje mi reci, kaže, šta je, kaže, nama, pa mi mrzimo smrt. Kod ljudi koji su bogati, koji su na pozicijama, koji njemu samo ne spominje smrt. I to je ono čega se danas zapadnjaci najviše boje. Kad dođe kod doktora, dedo dođe kod doktora, uđe, četverica ga bode. Znači, može hodati ako ima četiri osobe da su tu uz njega. I kad sjede na stolicu, doktor ima ga, vidite, kaže, gospodine, vi ste tako mladi. I vi, on njemu mora prvo ispričati priču, znači kako će on, mora mu dati nadu, kako će on joj živjeti. To se ne može se kazati koliko ćeš ti joj živjeti. Jer samo smrt ne spominje ljudi. A to samo nema kod vjernika, kod mu'mina. Smrt, Allahu ekber, vallahi umirati, jer sad ili kasnije. Šta je rekao Musa alejhi selam kada je mu rečeno stavi ruku na kožu bika i koliko bude dlaka toliko će živjeti. Kaže šta posle toga smrt? Kaže onda sad. To će se proći. Sve će to proći. Ovaj, ja ne bih sada prozivam ove naše ovdje starije mladiće da nam govore kako to 30-40 godina kako prođe kod lanova dlan. I život je dug samo kada ga gledaš naprijed. Kada nekom kažeš još 30 godina ćeš čekati, ne znam, da se podijeli imovina od babe, on je izgubio sve nade. To, nešto mu to plaho dugo bude. Da. A kada mu kažeš 30 godina prošlo i da mu kažeš evo ti dva lista A4 formata, ispiši nam šta si, ispiši nam 30 godina na ta dva lista, neće moći napuniti. Napisat će pola lista i kad Boga ne sjećam se više neće. Da je proletao kod lanova dlana. To je život. A to čovjek ne zna nego kada mu prođe. Samo kada mu prođe. Pa mu kaže šta je, kaže šta nam je, kaže o Ebu Hazime, kaže da mrzimo smrt. Kaže, znaš zašto, kaže, mrzite smrt? Kaže, zato, kaže, što ste izgradili vaš dunjaluk, a vaš ahiret. Pa vam kaže, teško iz izgrađenog ruševina. Pazite, savjeta, kakve mu... Znači, tačno, on nije se pripremio za njega. Ovo je ovako ono što mu je naišlo, tako, što mu je naopalo. Srušio je svoj ahiret, izgradio dunjaluk, a iz građevine je izdjel tako nečega lijepog ići u ruševinu, to se nikome ne dopada. Kaže, istinu si rekao i to je tačno. Kaže, kako ćemo se sutra vratiti, kaže našem gospodaru. Kaže, onaj koji je bio dobročinitelj, kaže, vraća se svome gospodaru, kao čovjek koji je odsutan pa se vraća svojoj porodici. Otputovao babo, 3 mjeseca nema ga i kažu sutra dolazi babo. Nema spavanja te večeri, jel tako? To se sve baloni se na jel tako? Da dumaju, to se okrači, sve dobro došao babo. Niko ne, svako čeka da to, jel tako? Da se kaže kasnije autobus 15 minuta, to je musibet. Jer jedva čekaju da dođe. Kaže, ko je dobročinitelj, tako će mu biti. A kaže, ko je bio, kaže, nešto drugo. Kaže, on je kao rob koji odbjegne, kaže, od svoga vladara, pa mu se onda vrati. A kako se vraća rob? Ma u strahu, u mukama, šta će biti sa mnom? Kaže, tako će biti sa onim ko nije bio dobročinitelj. Kaže, kamo se će, kaže, Ebu Hazime, kaže, da imamo nešto kod Allaha. Kaže mu, kaže, gdje svoje, kaže, svoja djela, kaže, vagni ih na Kur'anu, Kur'anom ih, kaže, izvaži, pa ćeš vidjeti gdje si, šta si. A kaže, kojim ajetom da ja to uradim? Kaže mu ajetom innal ebrare lefi na'im wa innal fujjara lefi jahim. Riječima ajeta ili ajetom kojom uzvišeni Allah kaže čestiti će biti u džennetu, a griješnici će sigurno biti u džahennemu. Pa mu je rekao, kaže, a gdje onda Allahova milost? Kaže mu Ebu Hazim, kaže, Allahova milost je blizu do počinitelja. Inna rahmetallahi karibu minal muhsinin. Odgovaramo ajetima. Odgovaramo, znači, ajetima. Kaže mu Sulejman halifa, kaže, koje je djelo najbolje da čovjek čini? Kaže da obavlja ono što mu je naređeno i da izbjegne ono što je zabranjeno. A
Kaže, koja je dova najbolja? Kaže, dova onoga kome je neko učinio dobročinstvo za toga. Da dovu činiš onome ko ti je bio dobročinitelj. Kaže, a koje su riječi najbolje? Kaže, riječi istini kod onoga koga se bojiš i od koga se nadaš. Bojiš se, da te ne bi kaznio, a nadaš se nekakvoj koristi, pa ako to ne kažeš, nema koristi. Da kažeš, budeš, da budu tvoje riječi jasne i istinite i kod jednog i kod drugog. Kaže, a koji je, kaže, vjernik najrazumniji? Kaže, čovjek koji radi dobro i pokoran gospodaru i drugima ukazuje na tu pokornost. A kaže, koji je čovjek najgluplji? Kaže, čovjek koji pomogne svoga brata koji je nepravedan, pa kaže, zbog njegovog dunjaluka sruši svoj ahiret. Ovaj nepravedan, dvojica se različi, nepravedan, zbog nekako im kažeš, ne, to je njegovu korist i ovaj njemu isplati, ako je tvoj korist, evo, ako je posvjedočio taj, ja mu vjerujem, pa si srušio svoj ahiret zbog njegovog šta? Kaže se da to je najnerazumniji čovjek. Da sruši svoj dunjaluk radi nečijeg dunjaluka ili nečijeg ahireta, može se razumjeti. Ali da svoj ahiret prodaš za nečiji dunjaluk, kaže, to je najgluplja vrsta ljudi. Kaže, oj Buhazime, što ti misliš, kaže, da ti ideš sa nama i da nas pratiš? Pa kaže, da mi nešto uzmemo od tebe, a ti uzmeš nešto od nas. Mi od tebe, od tih hikmeta i ti bisera tih lijepi da nešto uzmemo, a i tebi će biti nešto, jel tako? Neće ti biti krivo. Kaže mu, Bože, sačuvaj, kaže, pa da onda dobijem dvostruku kaznu. Pa da dobijem dvostruku kaznu. Idem na edraknak, jel defen hajati, jel defen nemati, thumme la teđidu leke alejna nasira. I tada bismo ti doista dali dvostruku, da iskusiš dvostruku patnju na dunjalu i dvostruku patnju na ahiretu, i ne bi našao nikoga ko će protiv nas pomoći. Kaže, napiši, kaže, što trebaš. Ako nećeš sa nama, napiši što trebaš da se udobodi. Kaže mu, hoću. Imam, kaže, potrebu. Možeš li me, kaže, spasti džehennema i uvesti me u džehennema? Kaže, pa nije to moje ruce. Onda, kaže, nemam nikakve potrebe za to. Onda, vladar opravljeni, nemam nikakve potrebe za to. Kaže, tebi dobro. Kaže, Allah, dragi, kaže, ako je Suleiman, kaže, tvoj rob, onda ga, kaže, pomozi i daj mu dobro i dunjaluku na ahiretu. A kaže, ako je nepokoran i ako je nepravedan, onda ga, kaže, uzmi za kiku i usmeri ga na pravi put. I uputi ga na ono što je najispravnije, čime ćeš ti biti zadovoljan. Kaže, ja sam te savjetovao, a nakon toga tvoje je da se odazoveš. Pa mu je poslao 100 dinara kao hedije, pa mu je to ovaj vratio. Vratio mu, kaže, bojim se da ne bude ovo što sam ti rekao, da ovo bude cijena ovoga. Kaže, pa sam ti to vratio nazad, Musa alejhi selam, kada je došao i kada je napojio onim djevojkama stoku. Šta je rekao? Kaže, odmakao se u hlad. I rekao, Rabbi inni lima anzelte ilaje min hajdim fakir. Kaže, meni šta god da se objaviš, ja sam od dobra, ja sam to potrebno. Pa su ove djevojke došle kući i kazale babi. Šta je bilo? I babo razumio da on gladan. A ovi pastiri nisu, niko drugi ne razumio. On je odmah kao se i gladan. Nije iš hodao, toliko nije išao, stomak se za leđa zalijepio, ništa nema. I otišao u hlad, nakon što je napojio, kaže, ništa nema. Od ulu lazmi minar rusu. Ko je od vas, braćo, sjeo u zadnjih 10 godina, 3 dana, da nema ništa jesti, da negdje sjeo i kaže, gospodaru, ako mi ti daš izlaz, imam protiv mene. A najbolji čovjek koji je ikada kročio po zemaljskoj kugli. Od peterice najbolji, definitivno. Musa alejhi selam. Poslanik koji je najviše spomenut u Kur'anu. Po imenu direktno. I njegove priče najviše spomenut u Kur'anu, Musa alejhi selam. Nema ništa. Pa je
došao kod Šuajba, kaže se da je bio Šuajb, iako nema dokaza da je to Šuajb, bio poslanik, da je to bio jedan čovjek, od Medijena, dobar, preče je tako kazneno da je to Šuajb, međutim, poznato je kod Ufesira i drugi da je to Šuajb. Kaže mu, jedi, stavi hranu. Kaže, neću da je. Kaže, neću, kaže, to, da to bude protiv usluge za ono što sam napojio. Pa rekao, kaže, nije, kaže, kod nas je običaj, kad čovjek dođe, kogu dođe, mi mu postavimo da jede i da pije. Nisi ti sam, da nisi napojio, to bi tebe čekalo. Pa je onda prišao onda i jeo. Pa, čovjek koji uradi nešto radi Allaha uzvišeno, ne treba to nakon toga da zato traži nadoknadu. Neki učenjaci kažu da se hadis u Badi ibn Samita odnosi na čovjeka koji je šta? Da je on poučio ove ehlu sufra. Ko su bili ehlu sufra? Gosti islama. Ljudi ništa nemaju u džamiju. Šta mu ko donese u džamiji, to ima. Ništa drugo nema. Pa postoji mogućnost, kaže da je poučio ga tome i kada je poučio, onda nakon toga što je to uradio radi Allah, se onda nakon toga dobio šta? Nadoknadu. A u protivnom, prije toga da se dogovor postigne, ima nekakav dogovor da se pouči Kur'anu ili nešto nauka kuranski i tako dalje, kod većine islamskih učenjaka u tome nema smetnje i naročito što bi to moglo dovesti u mnogo slučajeva da ljudi ne pouče, da ostaje poučavan. Znaš što ne govorimo kako institucije, tako udalje, imaju fakulteti, slično tome, kada bi ta zabrana bila na takav način, onda bi to bilo problematično i time bi se uskratilo učenje u veliku. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, koji imamo Tirmizije, neka kaže nikoga ne spriječi od vas mjesto koje neko uživa da mu kaže istinu, kakva god da bila. Znači da čovjek kaže istinu nekome, ali istina se naravno govori znači na lijep, ne mora znači da čovjek govori nekom istinu da mora biti grub. Istinu, i onda se istina govori kako ima potrebe da se kaže. Imate danas ljudi kaže nešto od vladara, neko nešto uradio, a kaže gdje ulema? A što ulema šuti, a što ulema ne priča? Znaš što ulema šuti, što ulema ne priča? Zato što ulema nije koji ti. Zato što ulema zna kako se vladar savjetuje. Šejh Ibn Baz je pisao pismo Gadafiju. Napiše pismo Gadafiju i da savjetuje. To je njegovo što treba da uvijek. A to što ti misliš što se izlazi i odmah iziđe na ulicu, ministar, ne znam, kralj, vladar, ti odmah na za prsa ga uhvatiš i streseš ga iscipela, da ide. Da tako i ti njemu očitaš mu bukvicu i on sutra se probudi drugi insan, drugi čovjek. Nema toga ništa. Pa nema ništa. Ehlu sunnet vel džemat radi to na drugi način. I ulema ne šuti. Ulema znaju, ulema zna ono što se čini, ali znaju put i način kako da šta? Da ukažu na zlo. A mi kada ukazujemo tako na zlo, to se ukazuje tako na drugi način. O ija je fettekun i samo se mene bojite. Samo se mene bojite. Fetekun, takva. Govorili smo tako, jesmo. Govorili smo da znači takva i govorili smo o fisku. I u jednom i drugom smo pričali, a ranije smo to spominjali. Pa nećemo ponavljati, znači da se ne zaustavljamo, da isto. Ola telbisul haqqa bil batili, o tektumul haqqa u entum talemun. I nemojte miješati istinu sa neistinom i nemojte sakrivati istinu, a vi znate. Ne poznaje se istina po ljudima, nego se ljudi poznaju po istini. Ljudi se poznaju po istini. I ko želi da skrene ljude sa pravog puta, imaju dva načina. Iako svaki od tih načina u sebi ima raznoraznih vidova i boja i dimenzija, to je nešto drugo. Ali su dva osnovna puta, a to su. Čovjeku do koga su došli dokazi. I jasno,
došli dokazi, on vidi to jasnim, onda ti dođeš i onda njemu praviš zbrku u tome šta što zna. U tome što je saznao, ti mu to mutiš. Da mu to izbiješ iz glave, to razumijevanje. I drugo, ako to do njega nije došlo, onda spriječavaš da to do njega dođe i kriješ to. Iako svaki od ova dva puta ima u sebi različiti, može se manifestovati na stotine i hiljade puteva različiti. Ali su osnovni je šta? To su ta dva osnovna puta. Ili mu predstavljaš ružnim to, evo islam i mi ćemo vam pričati o islamu i kako je islam i mi vam tefsirimo islam, ne treba nama baš tefsir islama. Mi imamo tefsira hiljade napisani, imamo dovoljno o tome pričano da ne trebamo da nam dolazi danas, da nam dođe ovaj osoba možda koja nikada Allahu na seždu nije pala i da nam tefsiri Kur'an. To mi ne trebamo. I drugo, ima istina, ali ljudi je kriju, znači da ne dođe do ljudi. Pa su to dva osnovna puta i načina, jel tako, kako se istina sakriva. Znači, ovdje imamo šta? Imamo, nemojte miješati, hak sa batilom, sa istinom. Šta je ovo miješanje, islamski učenjaci razilaze? Pa jedni kažu miješanje, kako kaže Ibn Abbas, sve što imate od haka kod vas iz vaše knjige, da pomiješate sa batilom i da to iskrivljujete i to mijenjate. A neki učenjaci kažu, nemojte iskrivljavati, nemojte kriti da je poslanik sa osnovim spomenut u Tevratu. Da je njegov dolazak spomenut šta? U Tevratu. Neki kažu učenjaci, nemojte mijenjati Tevrat i ono što je napisano i to je slično značenje. A neki kažu, nemojte miješati židovstvo i kršćanstvo sa islamom. Znači, razlog tumačenja, šta znači mijenjanje? Jer neki su govorili, kažu, po pitanju poslanika, kažu, jeste, Mohamed je poslan, on je poslanik, definitivno. Ali on je poslanik vama, a nije nam. I ovo je jako čudno. U Kur'anu se, ako je poslanik, poslan od gospodara, onda moraš potvrditi da je poslan svim ljudima. Jer se u Kur'anu kaže, da tako, oma srnake ila kja feterlinas. Poslali smo te svim, svim ljudima su te poslali. I hadis koji govore, hadis od muslima, tako da neće za mene čuti ni jevreji, ni hršćani, neće povjerovati, da neće biti stanovnik džehennema. I sve drugo što govori u tom kontekstu. Kul ja juhennasu inni rasulullahi lejkum džemijan. Reci, o ljudi, mi rekao vi koji vjerujete, o ljudi, ja sam vama poslanik svima. Pa ja razumijem čovjeka da kaže poslanik je Muhammed poslanik, definitivno, to je ispravno jedino. I da kaže nije poslanik, to je njegov izbor, on ima pravo da razmišlja kako hoće. A ne mogu sad da kaže poslanik je vama, nije nam. To ne mogu sad nikad. Pa poslanik je vama, nije nama, to je nevjerovanje u poslanika, sa osam i to neće čovjek koristiti. Kada bi rekao poslanik je poslan svim ljudima na zemlji, osim i ja zem bila i tala njemu, ne vrijedi. Ne vrijedi. On je poslan svim ljudima na sudnji dan. Pa je najispravnije da se ovdje misli na bilo kakvo mijenjanje onoga što imaju, kako kaže u napas. I nemojte kriti istinu, nemojte kriti, znači, kažu neki učenjaci da je poslanik sa osreme najavljeni da će doći, jer su oni znali dolazak poslanika sa osreme. Došli su neki potomci Haruna, ali i Selam, da stanuju u Medini, da žive u Medini. Pa, kad su došli u Medinu, čuli su došao poslanik sa osreme. Oni su znali da će on tu doći, pa su ga čekali, pa su očevi umrli, pa su došli potomci. Kad su došli, onda nisu htjeli povjerovati u njega. فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. A kada im je došlo ono što su znali, što su poznali, kufr su počinili. وَكَانُ مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا. I prije toga su mušicima govorili, kažu, vidjet ćete vi kad dođe naš poslanik, šta će vam vi uraditi. Neće vas biti. Zapamtit ćete dobro. Oni su se, ponosili se poslanikom koji će doći, očekivali da će biti od njih. Kada je došao drugi, kažu, pa znate li kao što znate sinove? Kažu, znamo. Pa šta sam? Kažu, neprijateljstvo do sudnjeg dana. Zna istinu. I kaže, i kada im je došlo ono što su znali, nema sumnje. To si čekao i evo toga, kaže, sallallahu alejhi ve sellem, kažu, ne vjerujemo.
O entum talemun, a vi znate. I ovo je najgore. Čovjek zna i neće. Kad čovjek ne zna, ima opravdanje nekako. Ali ovo se zove kufru inat. Kufru inadin, kufr inata. Inad je arapska riječ. I kažemo inat, je tako? Kufr inata. Kaprec. Neće da vjer znaju i neće da nakon toga šta. To je najgora vrsta, jer kad čovjek ne zna, pa može, možda može biti u dehlu fetre da nije do njega došlo, možda bi mogao biti da se na nekim putima spasi, da postoji mogućnost, ali ko zna i jasna mu istina nakon toga neće da povjeruje, taj je čovjek sebi najveću nepravdu učinio. Potom uzvišen Allah tebareke ve teala naređuje obavljanje namaza i davanje zekijata, o čemu ćemo, inša Allah teala, govoriti u našem narednom predavanju. I ovaj ajet će biti malo duži, on će nam uzeti dva, a možda i tri predavanja, pošto se spominje, autor spominje šta? Fikska pitanja, tako vezana za on posebno se znači fokusira na ono što tiče fika. Pa ćemo ići onako kako je autor išao, naravno sa tim našim dodacima koje imamo i mimo onoga što autor spomene. Pa nemojte da neko ako ima, Kurtobi ima prevedeno, tako naš jezik. Ima nešto prevedeno. Pa neko pročita da kaže, ja sam nešto čuo, nisam to našao u Kurtobi. Znači, osnova je po tefsiri imama Kurtobi, međutim ne ograničavamo se na ono što je samo imam Kurtobi kazao, nego znači može biti nešto mimo toga, pa da neko ne misli da ne pripisuje ono što imam Kurtobi, ono što nije kazao, rahimahullahu ta'ala, Allah ta'ala, ima sada Allah, ima sada Allah, ima sada Allah,